Godišnjica oslobodilačke akcije Istok 94 jedan je od ključnih datuma za odbranu Gradačca i Bosne i Hercegovine. Oslobađajući više od 20 km kvadratnih privremeno zaposjednute teritorije, branioci Gradačca omogućili su stanovništvu povratak u njihove domove u Sibovcu, Unkićima, Liporašću i Huskićima. Učesnici akcije i danas se sjećaju kompleksnosti priprema, uspješnosti i brzine oslobodilačkih dejstava. Ja sam bio komandant taktičke grupe, komandant koji je vodio tu akciju i koji je organizuo tu akciju. Ta akcija je pripremljena 4 mjeseca, znači nije tek tako pripremljeno na horuk, nego zaista smo odradili ono što su neprijatelji godinu dana pokušavali da uzmu i uzeli su našu teritoriju. Mi smo to oslobodili za tako kratko vrijeme, odnosno akcija je krenula ujutru negdje oko 10 sati, a završena je već oko 2 sata, odnosno 14 sati. Što se tiče te akcije same, mi smo to zaista odradili na jedan briljantan način, zahvaljujući svim jedincama koji su učestvovali u toj akciji. I prvi ešalon i drugi ešalon. Ovdje posebno želim istaći u drugom ešalonu naše jedince, kako naše policijske stanice, tako i naše jedinice koje su dolazle u ispomoć od strane drugoga korpusa. Kako je istaknuto tokom svečane akademije, grad Gradačac i njeni građani imaju razloga da budu ponosni na svoju ulogu u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Na taj način neki od direktnih učesnika akcije Istok pamte period od prije 3 decenije. Bili smo mladi, hrabri, puni patriotizma, domoljublja, gdje smo uspjeli da nadjačavamo, da opstanemo na ovim prostorima, pobijedimo neprijatelja koji je zauzimao Bosnu i Hercegovinu našu. Tu smo i ostali smo i ostaćemo i u budući, jer garant naše opstojnosti na ovim prostorima su građani. Njegujući uspomene i pijetet prema ulozi branilaca Bosne i Hercegovine, mlade generacije trebaju preuzeti dalju izgradnju naše države, poručeno je i danas iz Gradačca. Obaveza je to i zbog 21 poginulog te 169 lakše i teže povrijeđenih boraca u akciji Istok 94. Manifestacija Rađanje slobode nastavlja se naredne sedmice, kada će biti obilježena bitka za oklopni voz i Dan grada te Dan zlatnih ljeljana Gradačca.